U Pčinjskom okrugu pšenica je zasađena na 16.000 hektara. U ovo vreme obično se kreće sa prihranom pšenice, odnosno upotrebom azotnih đubriva. Najveće greške koje poljoprivrednici prave je neadekvatna količina azotnih đubriva i vreme primene. Potrebne količine hranjivih azota u zemljištu mogu se nadomestiti samo primjenom azotnih đubriva. I ove godine, u ovakvoj proizvodnoj godini, a znamo da je ova proizvodna godina bila dosta teška što se tiče ozime i strnih žita, savjetujemo da koriste nitratna đubriva i amonijačno-nitratna đubriva. Nitratna đubriva su ona đubriva koja su odmah dostupna biljci i mogu se naći u našim apotekama. I imamo amonijačno-nitratna đubriva, to su đubriva koje su dostupne na biljci za 2 do 3 dana, znači azot se nalazi u amonijačnom obliku i potrebno je 2 dana da se pređe u nitratni oblik, odnosno oblik koji je dostupan biljkama. U ovoj proizvodnoj godini ne savjetuje se korišćenje ureje jer je setva bila dosta kasna. Također ove godine zbog kasne setve za prihranu pšenice treba sačekati početak marta. Pravo vreme za primjenu ove agrotehničke mere je takozvana faza 3 lista. To je najvažnija faza organogeneze pšenice i to je druga i treća faza. To je kada u toj fazi počinje da se formira klas. Ukoliko tada poljoprivredni proizvođači izvrše prihranu pšenice, onda će oni uticati na veličinu klasa, to jest na prinos. Savjetujemo da ove godine prva prihrana pšenice ne bude sada u fazi mirovanja, nego da bude za 10 do 15 dana kada očekujemo i početak vegetacije. Bitno je uraditi agrohemijsku analizu zemljišta jer se na taj način najbolje utvrđuje koja količina azota je potrebna biljci, odnosno koju količinu đubriva upotrebiti. Savjetujemo da to budu na kiselim zemljištima da se primenjuju krečno amonijačno-nitratno đubrivo u količini od 150 do 200 kg, ukoliko je humus od 2 do 3% na osnovu analize zemljišta, a ukoliko se radi o neutralnim i baznim zemljištima, onda bi trebalo da bude količina negde oko 120 do 150 kg sana ili ana, koji će od tih đubriva primeniti, prvenstveno zavisi od toga kakva je analiza zemljišta, odnosno kakva je kiselost parcela na kojoj se gaje ozime strne žita. Ove godine savjetuju se dve prihrane, prva u fazi 3 lista koja nastupa sada, a druga bi trebalo da bude u periodu vlatanja, odnosno u fazi kada se formira prinos. Bitno je obratiti pažnju na vremenske uslove i nikako ne raditi prihranu azotnim đubrivima ako u narednim danima očekujemo kišu, jer će doći do ispiranja azota iz zemljišta.